Članovi kabineta buduće premijerke Ane Brnabić bili bi prvi potpredsjednik vlade i ministar spornih poslova Ivica Dačić, zatim potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, potpredsjednik vlade, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić i potpredsjednik vlade i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ministar financija ostaje Dušan Vujović, ministar privrede Goran Knežević, a ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, prenosi Tanjuk. Ministar zdravlja ostaje Zlatibor Lončar, Mladen Šarčević zadržava resor prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta, a ministar kulture i informisanja je i dalje Vladan Vukosavljević. Ministri Aleksandar Vulin i Zoran Đorđević rotiraće se na ministarskim funkcijama, pa će Vulin biti ministar odbrane, a Đorđević ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Jadranka Joksimović, koja je do sada bila ministarka bez portfelja, zadužena za evrointegraciju, u novoj vladi će biti na čelu Ministarstva za evropske integracije. Na čelu novog ministarstva za zaštitu životne sredine predložen je Goran Trivan, a Aleksandar Antić ostaje ministar rudarstva i energetike. Ministarka pravde je Nela Kuburović, a Brnabić gubi na mestu ministra državne uprave i lokalne samouprave, po tom predlogu zamenio Branko Ružić. Kabinet Ane Brnabić imaće i tri ministarstva bez portfelja, Slavica Đukić-Dejanović, Milan Krkobabić i Nenad Popović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da očekuje da će vlada Srbije, koju je predložila Brnabićeva, nastaviti da radi dobar posao i dodao da nije imao primedbe kao predsjednik najveće stranke u zemlji na sastav vlade koju je predložila. Predsjednica parlamenta Maja Gojković zakazala je za sutra u 10 sati posebnu sednicu na kojoj će biti birana nova vlada. Mandatarka za sastav nove vlade Ana Brnabić na toj sednici predstavit će svoj ekspoze i sastav kabineta.